otadžbine rasejanju da spomene Gospod Bogu carstvo svome, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Najsvetijeg arhijepiskopa patrijarha Josa našeg Irineja da spomene Gospod Bogu carstvo svome, svakda sada i u vekove vekova. Arhijerej smo tvoje da pomine Gospod Bog carstvo svome, sada svakda i u sve vekove vekova. Biskope osveštene mitropolite, arhijepiskope i episkope, pravoslavne crkve i svešteni sabor arhijereja srpske crkve i sve pravoslavne crkve, vaseljenske da spomine Gospod Bog carstvo svome, svakda sada i u vekove vekova. Sveštenički, svešteno-monaški, svešteno-đakonski čin i sam klir crkveni vraćuju ovo svoga svetoga hrama, slugu Božjega, Arsenija monaha Andreja i slugu Božjeg monaha Arsenija i sve ovde prisutne koji se Bogu mole da pomene Gospod Bogu carstvo svome, svakda sada i uvek ove vekova. Za zdravlje, spasenje, isceljenje, od svake patnje i bolesti, sve bolesnike i sve one, kojima je milost Božja i pomoć potrebna i mnogostradalni narod naš srpski, na Kosovu i Metohiji i ostalim srpskim zemljama, i sve hrišćane koji stradaju u Siriji i svugde u svetu, da pomene Gospod Bogu carstvo svome. Svakda, sada i uvekove vekova, duše preminuli slugu Boži, praotaca, otaca, braća i srodnika naši, po duhu i telu sve koje da nas ovde spomenu smo na svetom predloženju, i sve one koji se preseliše u večnost sa nadom na vaskrsenje u život večni, da spomene i upokoji Gospod Bogu carstvu svome. Svakda sada i uvekove vekova. Sve vas, pravoslavne hrišćane, da spomene Gospod Bogu carstvo svome. Sada i uvekove vekova. Amen.
Neka je slava i hvala Bogu našem, što nam je dao život, da smo danas tu gde jesmo, da se u ovom svetom manastiru danas možemo Bogu moliti, da možemo jedne druge susresti i pozdraviti i da možemo porazgovarati kao ljudi, kao narod srpski koji je narod Boži, narod Svetog Save. U isto vreme narod koji se i Boga odricao u vreme vlasti koje nisu bile Božije, vreme komunizma. Pa smo zato kao narod koji, koga Bog voli, trpeli mnogo i danas nosimo to. Hvala Bogu, braći i sestre, što znate šta je sveta liturgija. Za svetu liturgiju ne treba teološko znanje. Može čovjek biti da samo zna da se prekrsti i da zna da veruje u jednoga Boga Oca, Sina njegovog i Duha Svetoga. I to je najčistija teologija, a teologija mnoge ljude odvede, može da odvede na stranputicu, ako odu razne krajnosti i pogruze svoj um u knjigu i raznorazne knjige, onda to može biti opasno, ali ako je teologija pravoslavna kako treba i kako mi ispovedamo, onda je to dobro i bogoslovstvovati. Braći i sestre, svetitelj sedi sa njima i jede iz čaše.
i lepo se diviti kao što eto, da se divim tim tom narodom koji ulazi u Sveti Hram Svetog Evanđelja i ljubi dva stuba, kakvi je porišta, a tek kad uđe u crkvu, onda celi mandata i detalje. Ide da se pomoli Bogu i da sad neće se neki liturgiju. Isto lepše nema, brati i sestre, da je sveta liturgija. Liturgija je slika, simbol, predobrost Carstva Božije. Nigde čovjek ne mora da se osveti bako kao što mi danas. I ove Arsenijeva prepopevala, da prinosi to je pot. Do duše nije on sam, je bilo počinio. I onda sve to ovako, on je peo malo na krčki, malo na ruski, malo na srpski. To je dobro. To je dobro da to su sve narodi pravoslavni. A zato kada je bila sveta 50. apostoli su propovedali na različite jezike. I kada se na više jezika pojemo na to, znači, pedesetnicu, da je Gospod dao različite jezike i da se Bog slavi u celom svijetu na sve jezike sveta. Gospod to nema da koji je jezik, nego kako se to može. Tako su mi danas dobro živjeli, tako je dobro. I Vizantije, i Ruske, moćne Rusije, svete Rusije, carske Rusije i sadašnje svete Rusije, a koja je hranite i čuva svete vjere, pravoslavu, neka tako bude i ostane da Gospod živi, da postoji neko ko će nas braniti i štititi našu veru svetu, pravoslavu, jednu, jedinu, istinsku veru, pravu, kako su učili sveti apostoli, evo i Petar i Pavle. Dakle, sestre, divni otac Justin Popović, sada sveti Justin, je govorio na današnji dan. Evo, braćo, koga mi danas praznujemo? Pa kaže, mi danas praznujemo dva najbogatija sirovaka. Baš je tako. Kako to oni mislili? Pa kaže, pogledaj. Petar je ostavio sve i pošao za Hristom. Sve ga stavio. Samo na reči Hristove. Hajde za mnom. Petar polazi, ne pozna čoveka. Ali se prepoznala Petrova vera i ljubav Božja, ona je ispunjena. Jer ne treba čovjek da poznaje čovjeka, pa da mu bude mio i drag, za duša dušu prepozna da se čovjek pravi. Također čovjek možda prepozna negativnost u čovjeku i da se distancira, ne da ga mrzi, nego da se distancira jer on ima svoj put koji ide. Neka ide. Koga osjetimo da su nam bliski ljudi u veri, po duši, onda tom čoveku krvimo i otvaramo se slobodno i ljudi Boga za slobodno. Ništa oni nisu imali ni Petar ni Pavle. Ništa. Kao njihov učitelj nije imao gde glavu Gospod Hristos da skloni, tako i oni su pošli za Hristom, vjerujući ništa. A u stvari, imali su sve. Bili su najbogatiji. Pavle i govori, kada je upoznao Hrista, Petro je bio ljuti gonitelj. Mrzel je pištane kao niko na svijetu. Toliko je proganjao i ubijao. On to i govori jednom. Nisam dostojan da se nazovem apostole, već pa goni i crkvu Božju. I ruši je na svakog dana. Da blagi Gospod kada je u Damasku, da ste, kada pošto da poveže Hrišćane u Damaski da i voli, kad sam na pobudljenje, kada blagi Bog, kao i danas, pogleda se ne manji koga hoće da ulovi u svoju mrežu ovoga hvata i prisima na sebi. I blago čoveku koji se odazove na taj poziv. Poziva Pavla i prvoga ostaje silom svojom božanskom, da izgubi vid, pa onda kaže, idi sada u grad, da će se kazati šta da činiš, pa se okrštava i promovi. Niko, braći i sestre, nije bio učenio tamo s tom Pavlom. On je bio izučavao jevrejsku obrednost, jevrejski zakon. Spremao bi ovaj bude veliki učitelja, učio je, kako mi kažemo, studirao svjetske nauke. I bio je Isus, redno obrazo, najobrazovaniji ljudi, pred kim je bila budućnost, mogao je da bude šta hoće,
smrt i iz ove smrtnosti ulazi se u besmrtni život. Još na slučaju otac Justin kaže, pa pogledajte vladare sveta, pogledajte bogataše koji imaju sve, koji imaju ne znaju šta nema, i danas isto brate. I pogledajte kako oni žive u istoriji. A pogledajte tamo apostola kako on miru živi, niko ništa. I pogledajte apostola Pavla i pogledajte današnje bogataše, najbogatije ljude sveta, šta je posljednje što imaju? Smrt. Šta onda imaju? Ništa. To je istina, to je nas. Se dotiče, da uvek imamo na umu to što je govorio apostol Pavle, sve drži za 30 samopisno da dobijaju. A zašto su bili najbogatiji siromasi? Zato što su imali bogatstvo Hristovo, koji su Hrista, na umu Hristovu su širili, evo mi, zahvaljujući apostolu Petru i Pavlu, i ostalim apostolima znamo našu veru. Čitamo je, čitamo sveto pismo koje su pisali, sveti evanđelisti, kada je bogatstvo na tu sestu. Time se pobeđuje demon, pobeđuju se sve muke ovoga sveta, evanđelje Hristovo, ali evanđelje je produženi Hristos kroz veko. Dotakli se evanđelja, dotakao se Hrista. Sluša evanđelje, slušamo Hrista. Eto, braći i sestre, zato su oni bili najbogatiji siromasi. Siromasi ništa nisu materijalno, ali imali bogatstvo, imali su Hriste, imali su sve. I dali su nama evanđelje Hristovo i propovede, danas evo i mi govorimo i mi slušamo njih što mu govore, pa tako i mi govorimo kao što su oni govorili, trudimo se da živimo kao što su oni živeli. Eto bogataša, najveći na svijetu. Gde su oni koji su imali milijarde? Gde je Nero sa svojim dvorom koji nije bio radan jedan u svijetu, takav dvor kao što je on bio, od mermera zlata, srušen Nero. A gde su mučenici Hristovi koji je on pobio? Slavu Bogu. No ne sveće, slavosti. Kandima, ne Georgije. I svi drugi, ne Petar, svi brati i sestre, ali su oni najbogatiji, jer nije život samo do groba. Život do groba je postajanje nam da ga živimo kako treba ili promašamo. Život nastaje i sa grobom. Baš sam juče čitao jednu knjigu koja je godina. Polajno su da govorim. Da li znaš šta, da li znamo, brati i sestre, šta nas čeka posle smrti? Mi znamo koliko treba da znamo. Ali ako smo pravo govorili, stan čoveka, da li u telu, van tela, Bog zna, ja ne znam, a te uzmajovio, koji bi uznijedno na treće nebo i vide slavu i izreci mu, da ne može se učiniti. I taj mu neopisiv, dakle, to je Carstvo Božije. I on govori, etar ćemo i mi ući u Carstvo Božije, tu lepotu koju ljudski um, mozak ne može da zamisli. Nijedno oko nije vidjelo, nijedno uho nije čuo tu lepotu i tu harmoniju Carstva Božije. To je, braći i sestre, bogatstvo ogromno koji su stekli apostoli, bez igde ičega, provaljeni na zemlji, a su život večni. Oni nisu dobili ni torbe, ni torbe, ni šta. Išli su da propovede bez ičega, hrabri i dar, a imali su sve, imali su Hrista. Činili su čuda, braći i sestre, zato da je, da su ljudi želeli da prođu pored apostola Petra, ne da se dotaknu samo njega, nego da senka gde on stoji, gde da ne se senka Petrova, i ljudi su ljubav pozdravljavali. Oni su vas krsavali mrtve, braći i sestre. A mrtvaci koji žive ovde, misleći da nema ništa tamo, mrtvaci su za vreme života svoga, a te kada umru, postavljaju pravi mrtvaci. Kojima se đavo divi, a mi dubijemo i plačemo za svakom čovjeku, koji odpadne od mene, kada slavu. I krene nas na mrtvicu. Kaže još ako se ustim, Pavle je bio lep izraz. Pavle je bio. Pavle je prethodila. Pavle je očekivao, prebjeru što je poslao. Pavle
ostalo, noge, ruke, sve imamo isto kao tabla, gospodine. Dakle, on je bio čovjek sa svim silama koje mi imamo danas i postao je čudesni Pavle, zato što je Hrista pobedali Hristovo u sebi. I to svjedoci da svaki čovjek, i ja i ti, možemo to da postanemo. Slični gospodu Hristu, ako hoćemo, jer imamo slobodu. Bog je dao slobodu potpuno, da li imamo, da mi odlučujemo šta hoćemo. Hoćemo li Boga ili nešto drugo. Ako mi odlučimo, tako će nam biti. Jer mi sejemo, a u isto vrijeme što posejemo, to će Bože. Ne može drugačije da priče. Petrov post, slabo se posti u našem dana. Svi kažu, nije važno. Petrov post je najvažniji post, to jest. I najkraći, a nekada je. Ali obično bude. Crkva nam je dala post, mi hrišćani treba da ga doživimo. Posta se duša, gosti, telo je zdravljivo, čovjek je isti. Zato je Crkva Božja, normalno i čovjek, svoje strasti lakše pobeđuje kada posti. Zato je Crkva i dala post, kao nešto vredno, a Gospod rekao, satana iz čoveka se ne može ničim istrati do molitve i posta. Danas Petar i Pavle iz nebeskog sveta video u obitelji sveti manastir, koji je njima posvećen i oni danas možda prše smoku na vrat, nad našim dušama. Gledaju kakvi smo mi hrišćani posle 20 vekova. Nije to lako, braće i sestre, bilo krv se lila za Sveto pravoslavlje, za Veliku pravoslavlju. Pa smo sačuvali veru slavu, da je to današnje dana. Ja mislim da bi Pavle i Petar došli danas ovdje, ali to vidje Sveto sveta. Rekli bi, sigurno radujemo se da Crkva Hristova peva, postojemo u nas, postoje sveštenici, postojemo smo i džakoni kao u prvo vreme. Isto se Bog slavi, ništa nismo ostupili. Ni od čega, od učenja Hristu. Nigde nismo zalutali u tuđu veru. Nikada mi ovde nismo ekumenistički nastrojeni, papistički prema Rimu, odi rade svoj posao. Mi se klonemo zbog toga, razmišljao sam koliko je samo Jasenovcu uz pomoć upravo te braće, poklano srpske dece i srpskog naroda. Užasno dobro, stotine hiljada, i nećemo da mrzimo nikoga, da se molimo Bogu da mi ne osuđujemo njih, ali u isto vreme da ne prihvatamo modernističke poteze i nešto što je zapadno, ima zapad dobrih stvari. Disciplina, poredak, vođenje računa o redu, čistoće, to sve, ali u veri, braći sestre, držimo se strogo vere, Oca Justina i Patru Nikolaja. Iako Nikolaj razgovarao sa mnogima sa zapada tamo, ali kad je razgovarao sa mnogim, znači veri u pravoslavlju, da nikada nije pokrenuo. Eto, braći, na toj veri, u veri Otaca naših, stojimo i mi danas i stajat ćemo do kraja života naše, ne ostupivši ni za jednu jotu ili crticu od onoga što je neče. Kaj Bogu slava i hvala, kaj te Otcu Arseniju, kaj Otcu Andreju, sveta slava današnja, ovdje u svetog manastira, neka se trude i vole Bogu, lepo da slušati kad poju, da govore, neka ostanu da se ne pogorde, neka ostanu dobri, neka služe svom narodu, da imaju i ispraćaju sa ljubavu, da imaju i sa još većom ljubavu, ispraćaju narod koji dolaze u svet Božje, da se Bogu pomole i da posebno tebi da čujete neku reč.
pravdi, a neprijatelji koji nas zlostavljaju,